Selim Bešagić čovjek je koji uživa veliko poštovanje u ovom gradu. Na vanrednom kongresu Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine kandidirao se za predsjednika te stranke, no izabran je sa 9 glasova razlike Nermin Nikšić. Šta je to što ne valja u SDP-u? Šta je to što u SDP-u treba mijenjati? Budite uz emisiju Sredinom sedmice. Večeras u 20 sati i 30 minuta.